Dokumentarno-igrana serija Jugoslavenske tajne službe bavi se razdobljem od prvih obavještajnih koraka osnivača Jugoslavenske tajne službe do zadnjeg atentata UDBA-e u emigraciji 1988. Kroz 10 epizoda serija tematizira više od 60 pojedinačnih slučajeva likvidacija, neuspjelih atentata, otmica, ubojstava u zatvoru i konspirativno-političkih namještaljki, kao i sve glavne valove masovnih represija nad ideološko-klasnim neprijateljima režima, petkom od 20 sati.